Poštovani gledatelji, povjesničari i ljubitelji povijesti, dobar vam večer. Nakon izbora 1952. na kojima je Jawaharlal Nehru ponovo izabran za premijera Indije, novine su ga opisivale kao najvažniju moralnu snagu države koja jamči indijsko jedinstvo. Nehru je bio bramanac, obrazovao se na Harrow i Cambridgeu, na okupu je držao elite, vladu i sve slojeve podkontinenta. Bio je i veza Indije sa Zapadom. Indija je još za njegova života trebala biti svjetionik za sve azijske zemlje. Bio je ugledan za života, a ostao je to i nakon smrti prije 50 godina. U večerašnjoj trećoj povijesti govorimo o najvećoj demokraciji na svijetu, o odnosima Indije sa susjedima, o političkoj dinastiji Gandhi, o najvažnijem indijskom političaru druge polovice 20. stoljeća, Nehru. 1889. 14. studenog. U obitelji imućnih kašmirskih bandita u gradu Allahabadu na sjeveru Indije rođen je Jawaharlal Nehru. Od 1905. do 1910. Nehru se školuje u Velikoj Britaniji, gdje je na Cambridgeu diplomirao prirodne znanosti. 1912. Nakon položenog odvjetničkog ispita, Nehru se vraća u Indiju, gdje počinje raditi na Visokom sudu u Allahabadu. 1915. U Indiju se vraća Mahatma Gandhi, koji organizira pokret protiv diskriminacije i visokog oporezivanja zemlje. Gost večerašnje treće povijesti akademik je Mislav Ježić, filolog, pročelnik odsjeka za indologiju Filozofskog fakulteta u Zagrebu. Vam želim dobru večer. Dobar večer. Profesore Ježić, možda možemo krenuti od imena. Nehru je jedno od najvažnijih imena indijske povijesti, međutim i Pandit i Jawaharlal nešto drugo znače što možda ne znamo u svakodnevnom životu. Da, dakle, rod Pandita Jawaharlala Nehrua je podrijetlom iz Kašmira i brahmanskoga su staleža. I njegova supruga, Kamala, je bila također kašmirska brahmanka iz kaste Kaula. Ime Jawahar ili Johar znači dragulj. Lal znači milen, drag, dakle drago. Ja? Nehru je ime roda. A nosio je i poznat je u Indiji pod naslovom Pandit Jawaharlal Nehru, što je naslov učenih ljudi, osobito brahmana, i očito je Nehru bio doista učen čovjek, što pokazuju i njegovi spisi i djela i knjige koje je napisao, a naravno i djelovanje u životu. Brahman je što? Tradicionalno indijsko društvo se po teorijama iz stare Indije dijeli na 4 glavna staleža. Jedan je u osnovi svećenički stalež, to su brahmani, ali kasnije se vjerojatno vrlo velik dio intelektualne elite u Indiji regrutirao iz staleža brahmana. Drugi su stalež kšatrije, ratnici, iz njih su se naravno većinom i stvarali kraljevi. A treći stalež su vajšje, to je proizvodni stalež. Doslovce vajšja znači seljak. Ali to nisu samo seljaci, to su i obrtnici, i trgovci, i novčari i tako dalje. A četvrti stalež po toj staroindijskoj teoriji su šudre, to su zapravo oni koji se ili nisu u taj sustav prvih 3 staleža, koji sudjeluje na vedskoj baštini kulturnoj, uklopili i nisu prihvatili tu baštinu, ili su zbog nečega bili izgnani iz sustava. Dakle, stara brahmanistička socijalna teorija je izrazito hijerarhijska. Međutim, povijest se od te teorije često jako udaljavala. Bilo je kraljeva koji su bili brahmanskog podrijetla, a najveći, možda i najbolji kraljevi u povijesti Indije su vrlo vjerojatno bili čak podrijetla šudrinskoga. Njegova učenost, Nehruova učenost je vjerojatno dijelom došla i zbog školovanja na otoku, dakle u Ujedinjenom Kraljevstvu. Kako je do toga došlo? Je li to bilo uobičajeno za
bogate i ugledne indijske obitelji toga vremena? Dakle, otkad je Engleska, odnosno Britanija, stekla kolonijalnu prevlast u Indiji, postepeno je organizirala svoju upravu u Indiji. Službeno je vladar Indije sve do indijskoga ustanka 1857-58. bio padišah, dakle car iz loze Mogula. Međutim, on je od 18. stoljeća nadalje gotovo bio samo figura. Pravu vlast su u Indiji su imali Englezi, ali to čak i ne znači kruna, nego istočno-indijska kompanija. To se onda nakon tog dramatičnog događaja početkom druge polovice 19. stoljeća promijenilo, jer je indijska vlada i parlament su odlučili da vlast prenesu sa istočno-indijske kompanije na kraljicu Viktoriju, tako da je od 1848. ona vladarica Indije i zapravo se, dakle Velika Britanija, kraljevstvo, se brine za svoje posjede u Indiji. I od 1877. ona je i imperatrix Indije. To stoji i na svim novcima. U tom sustavu već pod istočno-indijskom kompanijom postojali su mogućnosti da bogatiji, dakle djeca iz bogatijih indijskih obitelji se školuju, naravno i u nekim engleskim koleđima u Indiji, ali i da odu na školovanje u inozemstvu u Europu. To je bila donekle i stvar ugleda. Otac Jawaharlala Nehrua, Motilal Nehru, bio je ugledan i uspješan odvjetnik i kao takav stekao je vrlo pristojan imetak i mogao je poslati sina na studije u Veliku Britaniju. Naravno, poslao je na najbolje sveučilište, Cambridge, Trinity College. Kad se vratio u Indiju i registrirao se u Indiji kao pravnik pri Visokom sudu u svom rodnom gradu Allahabadu ili Prajagu, ali ubrzo ga je toliko privukla politika, kao i prije njegova oca, da se nije više bavio pravničkom praksom, nego se je uklopio u politiku i tu se pokazao već u ranoj mladosti kao vrlo istaknut. 1916. Nehru se ženi Kamalom Kaul, s kojom iduće godine dobiva kćer Indiru. Tijekom Prvoga svjetskog rata Nehru se radikalno suprotstavlja umjerenoj struji indijskih nacionalista, koji su smatrali da je još prerano za neovisnost. Pridružuje se indijskom pokretu Home Rule, koji utemeljuje istaknuta aktivistica Annie Besant. Među ostalim, taj se pokret zauzimao zato da Indija dobije status dominiona unutar Britanskog carstva, koji u to doba imaju primjerice Australija i Kanada. Iste godine potpisan je i Lucknow pakt između Indijskog nacionalnog kongresa i Muslimanske lige, kojim su zamrznute nesuglasice između Hindusa i muslimana, kako bi se povećao pritisak na britansku kolonijalnu upravu. 1919. 13. travnja. Pokolj u Amritsaru. Britanska vojska ubija nekoliko stotina nenasilnih prosvjednika. Taj će događaj biti od presudne važnosti za daljnji razvoj otpora u Indiji. 1920. Gandhi dolazi na čelo Indijskog nacionalnog kongresa i pokreće kampanju nesuradnje, koja traje iduće 2 godine. U to vrijeme Britanci prvi put zatvaraju Nehrua. Da li je on postao prijatelj engleske kulture ili je stalno se osjećao taj možda osjećaj nepravde, s obzirom da je njegova zemlja postala dio engleske krune? On je s jedne strane postao prijatelj Engleske u tom smislu da je bio čovjek koji je naučivši se živjeti u inozemstvu, znao komunicirati sa svijetom, naravno posebno sa Velikom Britanijom gdje je studirao na jednom od 2 najuglednija sveučilišta i
njega su učeni ljudi, intelektualci u Engleskoj i prihvaćali kao sebi ravna. S druge strane se u Indiji susretao s diskriminacijom Indijaca i to je bio jedan od najvećih problema uopće u ukupnoj političkoj djelatnosti ne samo Javaharlala Nehrua, nego Indijskog nacionalnog kongresa kojemu je on prišao i pripadao i vodio ga poslije neko vrijeme i drugih političkih stranaka. Indijski nacionalni kongres je bio zamišljen kao pokret koji će se zauzimati za to da obrazovani Indijci dobiju udjela u upravi Indijom, da ne budu iz nje isključeni. U takvu tradiciju je, naravno, dosta godina kasnije ušao i Nehru i doista se u svojoj dugoj političkoj karijeri u čitavom nizu prilika osjetio kao jedan od najvećih problema to da Britanci ne uzimaju Indijce zapravo za partnere, nego povjeravaju im neke funkcije, ali zapravo ne žele s njima dijeliti vlast, niti u njihovoj vlastitoj zemlji. Dakle, na početku političke karijere, dok je bio mlad, on nije bio najistaknutiji u Indijskom nacionalnom kongresu, ali je uskoro postao vrlo vidljiva figura. Kada se Nehru vratio sa studija, a Nehru se rodio u godini kada je Mohandas Karamchand Gandhi studirao također pravo u Velikoj Britaniji. I također prošao slične pravničke škole. Dakle, 20 godina je mlađi, točno 20 godina od Gandhija. A kada je Nehru ušao u politiku u svojim 20. godinama, Gandhi je bio u 40. i već je bio vrlo poznat kao borac za građanska prava Indijaca u Južnoj Africi, kamo je bio nakon svojih studija i povratka u Indiju pozvan da pomogne zajednici iseljenih Indijaca u Južnoj Africi, osobito u pokrajini Natal, i organizirao je građanski neposluh, nenasilni otpor i dakle, razradio je neka načela borbe za ljudska prava koje je onda on uz ostalo zvao satyagraha, čvrsto držanje istine. Držati se istine i onda tražiti pravdu. Ali ne nasilnim putom. I prije nego što se je Gandhi iz Južne Afrike vratio u Indiju, Nehru se kao mladi aktivist u Indijskom nacionalnom kongresu angažirao u jednom odboru za pomoć borbi Indijaca u Južnoj Africi za građanska prava. Tako da je on zapravo se upoznao sa radom Gandhijevim prije nego što je Gandhi došao u Indiju. Gandhi se vratio u Indiju nakon više od 20 godina boravka u Južnoj Africi i vratio se kao već jako poznat čovjek u Indiji, čovjek kojega su silno cijenili u Indiji i pratili što on radi u Južnoj Africi za Indijce. I kada je 1916. pristao brodom u Bombaju, pozdravili su ga kao Mahatmana. To je teško i zamisliti što to znači. To i ne bi običan čovjek mogao ni zamisliti da nekoga tako nazove. To znači onoga čiji je duh tako velik da, kako kažu onda neki tekstovi koji naravno primjenjuju taj izraz na velike ljude staroga vremena, tako velik da obuhvaća sva druga bića. Koji živi u kom svi drugi žive, koji živi za sve druge. Nakon dolaska Gandhijeva u kongresnoj stranci u Indiji postojala su dva krila. Jedno ekstremnije, jedno umjerenije. Na čelu oba krila bili su vrlo istaknuti ljudi. Jawaharlal Nehru je pripadao Garndalu
dakle onoj strani koja je željela nezavisnost Indije, a Gandhija su više prigrlili umjerenjaci. Međutim, naravno i oni su se borili za ono što su mislili da je realno najviše moguće u tome trenutku. Ubrzo se pokazalo da je Gandhi sa svojom umjerenošću i nenasilnošću ipak unio tolik aktivizam u Indijski nacionalni kongres da je na kraju ispalo da se frakcije sukobljuju onda kada se ne poduzimaju neke veće akcije, veće demonstracije, veći potezi koji bi ostvarili veću prvo samoupravu, a onda home rule, a onda možda i nezavisnost Indije u vrijeme kad bude zrelo. Tako da, kad su se takvi pothvati poduzimali, kada ih je Gandhi predlagao, nije bilo nesloge. Svi su se slagali. Od 1922. do 1927. Britanci još nekoliko puta zatvaraju Nehrua. Nehru postaje istaknuti zagovornik indijske neovisnosti i 1926. odlazi na turneju po Europi, na kojoj radi na internacionalizaciji indijskog pitanja. U veljači 1927. u Briselu zastupa Indiju na prvoj konferenciji Lige protiv imperijalizma, kojoj je cilj bio prvi put okupiti predstavnike kolonija na svjetskoj razini. 1929. Nakon što Britanci odbijaju uvesti status dominiona za Indiju, Nehru u prosincu donosi rezoluciju o neovisnosti. Iste godine izabran je za predsjednika Indijskog nacionalnog kongresa. 1930. 26. siječnja. Indijski nacionalni kongres proglašava Dan neovisnosti. Istodobno, Gandhi pokreće masovnu kampanju građanskog neposluha, poznatiju i kao Marš soli, koja je bila usmjerena protiv britanskog monopola na proizvodnju i trgovinu solju u Indiji. Kakav je bio njihov odnos, Gandhija i Nehrua? Njihov odnos je bio vrlo zanimljiv, jer Nehru je dakle počeo na neki način potpomagati Gandhijevu stvar dok je još Gandhi bio u Južnoj Africi. Kad su se našli u Indijskom nacionalnom kongresu, oni se nisu potpuno na istoj strani našli, ali su se izvrsno dopunjavali. Nehru je osim toga silno poštovao Gandhija, a i Gandhi je očito izrazito zavolio Nehrua. I cijenio ga je. Nehru je bio i čovjek izrazitih, dakle, ne samo vrlo učen, vrlo kulturan, nego i izrazitih moralnih načela, što je naravno bilo Gandhiju blisko. Nehru je bio u nekim stvarima više lijevo orijentiran. Nehru je uz mnoge teoretičare društva povijesti zapadne, on se načitao i H.G. Wellsa i Bertranda Russella i tako dalje. Volio je drame Bernarda Shawa, ali je čitao i Marksa i Lenjina. I vrlo je zanimljivo kako je to komentirao. Rekao je da iz njihovih dijela je mnogo bolje razumio što nije dobro u društvu, da je njihova kritika društva izvrsna. Ali već tada, dakle 1945. piše, ali njihovo predviđanje kako će se stvari razviti, povijest nije baš potpuno potvrdila. Dakle, od njih se ima puno naučiti, ali ne može se uzeti kao sveto pismo. I drugo, njemu u metodama koje su upotrebljavali sljedbenici marksizma, njemu je nedostajala moralna opravdanost. I ono što je silno cijenio kod Gandhija, to je da Gandhi ima najplemenitije ciljeve. On je smatrao da i marksizam ima vrlo plemenite ciljeve. Ali Gandhi obraća punu pažnju na sredstva i ne dopušta da se nedopuštenim sredstvima postižu ti ciljevi. I to je Nehrua očito impresioniralo. I rekao je, netko je morao upozoriti na to da ciljevi mogu biti uprljani sredstvima kojima se postižu. Dakle, tu se vidi zašto je
Nehru cijenio Gandhija, ali se vidi zašto je Gandhi mogao cijeniti Nehrua. Od 1931. do 1937. Nehru blisko surađuje sa Subhasom Chandrom Bosom. Njih dvojica promiču socijalizam, nacionalizaciju industrije, zaštitu regionalnih prava i sekularizam. Pod kraj 1930-ih, a posebno nakon početka Drugoga svjetskog rata, Nehru se ograđuje od Chandre Bosa, pogotovo nakon što je Bos pokušao izboriti indijsku neovisnost uz pomoć nacističke Njemačke i Japana. 1936-37. Nehru drugi put predsjeda Nacionalnim kongresom i postaje glavni arhitekt indijske vanjske politike. Ono što je u ovoj velikoj indijskoj tradiciji, hinduističkoj, koja je isto tako se mijenjala i koja jedno je što piše u svetim knjigama ili u ovim mjerodavnim tekstovima, a drugo je što funkcionira i što se prakticira svakodnevno. Dakle, taj indijski veliki hinduizam je zapravo razvio jednu tradiciju, osobito ova sanskritska predaja, da je važno opirati se na autoritete. Dakle, to pitanje autoriteta, to pitanje odnosa u društvu, to je nešto što se je nastavilo i u mogulskoj Indiji, jel? A onda traje i do danas na određeni način. Naravno preoblikovano, ali to je tu. I meni se čini da mi ove dinastije Gandhi, Nehru zapravo možemo promatrati kao nastavak te tradicije da imamo uporište u nečemu što je veliko, što je priznato. Nehru je priznat i ne samo kao veliki državnik, jer on je to doista i bio u periodu u kojem je, premda i danas se osporava ta njegova uloga, ali dobro, povijest uvijek sve preispituje. Ali Nehru je bio prvi od suradnika sa Mahatmom Gandhija. A Mahatmu Gandhija nitko ne propituje. Mahatma Gandhi je nešto što je Mahatma, što je veliko, što je velika duša, što je veličina svjetska i onaj tko je njegov prvi suradnik, on je isto tako velik. A Nehrova porodica je ugledna porodica. Nakon odlaska Britanaca i nakon atentata zapravo ili odlaska Gandhija sa političke i životne scene, je li tu bilo dvojbe tko bi trebao doći na čelo Indije? Ako jako pojednostavno, dvije stvari su bile tu bitne. Naravno, dok je Mahatma Gandhi bio živ, Nehru je bio drugi čovjek Indije. Kad Mahatma Gandhi više nije bio živ, Nehru je bio prvi čovjek Indije. Ali druga stvar, nešto čemu su posvećivali mnogo pažnje i Gandhi i Nehru, bila je suradnja s muslimanskom zajednicom u Indiji. Kad se Gandhi vratio iz Južne Afrike u Indiju, u 20. godinama, na kraju Prvog svjetskog rata, uz ostalo stvorena je u Turskoj revolucijom nova moderna Turska pod Kemalom Atatürkom. Ali ukinut je kalifat. I indijski muslimani su se odjednom osjetili izgubljeni da više nema kalifa. I stvoren jedan pokret, zapravo protubritanski, jer su mislili da su Britanci najviše krivi za to da više nema kalifa u muslimanskom svijetu. Opet, jedan dio pripadnika Indijskog nacionalnog kongresa nije se tomu htio pridružiti, šta se to njih tiče. Ali Gandhiju je toliko bilo stalo da suradnja muslimanskog dijela stanovništva sa hinduističkim dijelom stanovništva bude što bolja, da je on otpočeo suradnju Indijskog nacionalnog kongresa sa tim pokretom za kalifat. I to je dovelo do izvjesnih razmiza. I kasnije taj pokret naravno oslabio, očito nije imao šanse da postigne ono što je htio. Međutim, omogućio je da je mnogo muslimana ušlo u Indijski nacionalni kongres. To je bilo i Gandhiju i Nehru silno stalo. U to vrijeme je jako mnogo uglednih muslimana
i običnih naravno ljudi, se pridružilo bilo kao članovi, bilo kao podupiratelji Indijskog nacionalnog kongresa, dakle i muslimani. Međutim, već dosta prije toga, na početku 20. stoljeća došlo je do jednog poteza u britanskoj politici za potkralja Viceroya Curzona. Htjeli su podijeliti Bengal, dakle jednu od onih indijskih pokrajina gdje ima mnogo i hinduističkog i muslimanskog stanovništva, ali na istoku je mnogo više muslimana, na zapadu je mnogo više hinduista i htjeli su je podijeliti da kao zajamče mir između te dvije zajednice. Neki su tomu bili skloni, možda više među muslimanima, ali mnogi niti muslimani, niti hinduji koji su se osjećali Bengalcima, tomu nisu bili skloni. Tada se uzostalo Tagore jako založio za to da se ne podijeli Bengal. Tada su se, međutim, Bengal je prvo podijeljen, kasnije je to ublaženo zbog velikoga otpora, ali iduće godine stvorena je Muslimanska liga. 1940. Pakistanski vođa Ali Džinah donosi rezoluciju u kojoj ističe pravo muslimana na vlastiti teritorij. Nakon dugogodišnje suradnje nastaje razdor između Nehrua i Alija Džinaha. Iste godine Nehru i Gandhi povlače potporu koju su obećali Britancima nakon izbijanja Drugog svjetskog rata. Muslimanska liga je na jedan način poslije, dakle od 1906. nadalje, uvijek pregovarala s kongresom o suradnji, ali zapravo, barem iz perspektive koju nam daje Jawaharlal Nehru, nikad nije pristala na neki jasan dogovor. Uvijek se borila za prava muslimana i zato da se ne utope među brojnijim hinduističkim stanovništvom. Dakle, u kasnim 30. godinama Muslimanska liga je nudila punu suradnju s kongresom pod nekim uvjetima. Jedan od tih uvjeta je bio da kongres prizna Muslimansku ligu kao jedinog legitimnog predstavnika muslimana u Indiji. Kongres to nije mogao, jer bi to značilo da muslimane u svojim redovima ne prizna za legitimne predstavnike Indije. Osim toga, postojalo je još nekoliko muslimanskih organizacija kojima bi značilo oduzeti legitimitet. 1942. Nakon što je Sveindijski kongres izglasovao kolovošku rezoluciju Napustite Indiju, Britanci zatvaraju Gandhija i Nehrua. Tijekom trogodišnjeg boravka u zatvoru, Nehru piše svoje najpoznatije djelo Otkriće Indije. Analizirajući tu situaciju, pa tako i u ovoj knjizi Otkriće Indije, ali i u svojim političkim govorima, Jawaharlal Nehru je rekao da zapravo razlika u pristupu kongresa pitanju odnosa muslimana, hindua i Muslimanske lige, pa čak i u odnosu prema muslimanima, jest ta da je kongres postavljao pitanja i gospodarska, i socijalna, i agrarna, jer mnogi muslimani su bili vrlo siromašni. A da čini se da Muslimanska liga i njen vođa Muhammad Ali Džina nikad nije postavljao ni socijalna pitanja, niti agrarna, da zapravo je Muslimanska liga s jedne strane izvrsno surađivala sa muslimanskim veleposjednicima, zamindarima, i štitila njihove interese, a ne muslimanskog pučanstva. I s druge strane, da nikad nije na takav način pristala surađivati sa kongresom da bi se zamjerila Britancima. Pa se zapravo može učiniti da je od 1906. ona bila pomalo od Britanaca povlaštena politička snaga koja će uvijek dati izliku Britancima da zaštićuju muslimane u Indiji, ne rješavajući zapravo pitanja
muslimanskog stanovništva, ali imajući, dakle, nekakvu ideološku sliku o tome da muslimani jesu kao manja zajednica od Hindua u Indiji ugroženi i da ih onda odgovorna britanska vlast mora štititi i onda uvijek ih može imati za svoje saveznike u slučaju sukoba, na primjer s Indijskim nacionalnim kongresom. To je drugi element po kojem je Nehru morao postati prvi čovjek Indije, u kojem više nije bilo moguće ni pod kojim uvjetima, pa čak niti ako im se ponude znatne povlastice u odnosi na Hindue, zadržati muslimansku ligu na kraju rata u zajedničkoj domovini Indiji, jer je ona zauzela vrlo čvrst stav i Muhamed Ali Džinah je zauzeo vrlo čvrst stav da muslimani moraju imati svoju državu, Pakistan, i da ne dolazi u obzir da uđu u zajedničku državu sa većinskim stanovništvom koje će ih majorizirati. Tako se to otprilike govorilo. Zato kad je Indija postigla nezavisnost, onda su Britanci pristali dakle, to prihvatiti samo tako da se istovremeno stvori i Indija i Pakistan. Na to su morali pristati i u Indijskom nacionalnom kongresu, ali zbog takvih razilaženja s realnom politikom je Gandhi već 1934. se povukao iz aktivne politike i naravno u ovome trenu je još svojim autoritetom pokušao sve učiniti da ne dođe do podjele Indije, to nije uspio. Kada je došlo do podjele Indije, ona je nažalost izazvala jako velika krvoprolića i preseljenja stanovništva i opet je Gandhi svojim utjecajem nastoje učiniti sve što je mogao da ublaži te sukobe i krvoprolića i mnogo je učinio, ali je to ipak bio strašno traumatičan događaj za obje zajednice. A kad su se tako podijelile, onda više nije bilo sumnje da će u onoj zajednici koja nije muslimanska prvi čovjek biti Jawaharlal Nehru. 1947. 3. lipnja. Louis Mountbatten, posljednji britanski generalni guverner Indije, iznosi plan za podjelu na Indiju i Pakistan. 15. kolovoza. Indija postaje neovisna država, a Nehru prvi indijski premijer. Ubrzo nakon proglašenja neovisnosti dolazi do masovnih preseljenja muslimana, hindusa i sika, koja su praćena eskalacijom nasilja. Počinje prvi rat za Kašmir između Indije i Pakistana. 1948. Radikalni hindu fanatik u siječnju ubija Gandija. 1950. 26. siječnja Indija postaje republika. Kad je Indija 1947. stekla nezavisnost, dogovoreno je da će se, Indija je savez država, jel? Da će se te pojedine države formirati na jezičnoj osnovi. I sada mi imamo prvi puta, i to je dosta dugi proces bio tog razgraničenja i akomodacije tih jezičnih džepova i tako. Tu se sad stvaraju jezične države, tu će doći do pucanja po svim šavovima. Nije došlo. Zašto? Zato jer je Brahmanu iz Bengala bliži Brahman dole iz Tamil Nadua nego što mu je njegov Kšatrija, Vajšija ili Šudra iz Bengala. I tu je ta jedna kastinska solidarnost koja još uvijek, ne više tako jako i ne više tako izrazito, ali ona još uvijek drži zemlju na okupu. To je ovako jedno grubo, ali mislim da u tome ima puno istine. I onda ta vjekovna naviknutost da je jezik kuće, jezik komunikacije u neslužbenim situacijama različit od jezika obrazovanja i komunikacije. Tako kad to postaje ono mjesto sanskrta i perzijskog je sad zamijenio engleski. Kakav je on bio kao državnik? On je bio svakako državnik koji je želio modernizirati Indiju, koji je vrlo odgovorno pristupao svojim zadaćama, ali razumio ih je naravno
kontekstu svoje i indijske i zapadnjačke naobrazbe, ali i vremena u kojem je sve to nastajalo. A to je vrijeme bilo već, kada je Indija postala samostalna, to je već bilo vrijeme blokovske podjele svijeta. Nehru se odlučio za mnoge vidove modernizacije, uz ostalo je silno veliku pažnju posvećivao industrijalizaciji Indije, ali s druge strane je prihvatio jednu vrst iz socijalnih razloga socijalizma, tako da je Indija bila s jedne strane socijalno liberalna. Nehru je uvijek teško bilo prihvatiti socijalizam koji će ukidati individualnu slobodu, ali mu je isto tako bilo jako teško prihvatiti individualizam koji neće osjećati odgovornost za cijelo društvo. Pokušavao je naći pravu mjeru između toga dvojega, tako da Indija nikad nije postala onakva komunistička zemlja kao Sovjetski savez ili neke druge komunističke zemlje, ali nije bila kapitalistička zemlja. U svoje vrijeme Nehru je bio silno omiljen. Nehru je zapravo gledajte, pa Indija je u to doba napravila nekakav pomak naprijed, a nije se zadužila, ja bih rekla lipe možda, ali to je bio put u kojem je on, ali doista čista srca i bistra uma kroz te petogodišnje planove pokušavao zemlju podići. Indija je uvijek imala taj jedan sloj izuzetno imućnih i jedan sloj izuzetno siromašnih, ali on je tu napravio jedan veliki pomak. Osim toga, on je bio vrstan političar i u domaćim odnosima nakon te podjele Indije, u čemu je Jinnah bio sa druge strane i tog proglašenja nezavisnosti sa Mountbattenom, oni su uspjeli. Naime, britanska kolonijalna uprava je vladala u potpunosti samo sa 2/3 Indije. 1/3 Indije su bila rađinstva i ovi nizamati koji su zapravo potpisali s njima ugovor o zajedničkoj obrani. To su bili legalno suvereni vladari. Trebalo je pridobiti. Ta su rađenstva i te su države, recimo, bile od veličine jednog Samobora do veličine jedne Francuske. Trebalo je njih sve dobiti da pristupe Indiji, odnosno Pakistanu. I to je on, i Mountbatten i Jinnah, oni su to uspjeli. Dakle, bili su vrhunski političari. 1954. Sporazumom Panchshir između Indije i Narodne republike Kine, Nehru i kineski ministar vanjskih poslova Zhou Enlai utvrđuju 5 načela miroljubive koegzistencije, koji su postali temelj buduće politike nesvrstavanja. Prosinac 1954. Siječanj 1955. U sklopu posjeta Južnoj Aziji, jugoslavensko izaslanstvo s predsjednikom Titom na čelu u 2 navrata boravi u Indiji. 22. prosinca 1954. Nehru i Tito u zajedničkoj izjavi izražavaju svoju predanost nesvrstavanju i aktivnoj koegzistenciji. (1955) U travnju je održana prva afroazijska konferencija u Bandungu. Bio je to dotad najsnažniji međunarodni nastup takozvanih država trećega svijeta. U srpnju Nehru dolazi sa kćeri Indirom u svoj prvi posjet Jugoslaviji. Nehru dolazi na ljetovanje, ako hoćete, na Brijune, dolazi sa svojom kćerkom Indirom, dolazi sa unukom. Indija je golema zemlja, podkontinent sa ogromnim stanovništvom. Je li bilo neobično da je Nehru našao zajedničku platformu sa Titom i sa Nasserom i nekima drugima oko stvaranja nesvrstane politike? Može li Indija, tako velika kakva je bila, biti nesvrstana? Donekle bi se moglo reći, ti odnosi su mogli izgledati vrlo asimetrični u veličini zemalja koje su se tu povezale. Naravno, Egipat je bio velika zemlja, ali Jugoslavija je bila srednje velika, recimo, Indija je bila ogromna.
sigurno. Jugoslavija se našla u tom trenu u situaciji u kojoj nije imala podršku Zapada jer je bila komunistička, a izgubila je podršku istočnog bloka jer je došla u sukob sa Staljinom. I zapravo je Josipu Brozu Titu, predsjedniku, postao potreban neki izlaz. On se stvorio kada je 54. u prosincu i 55. u svibnju posjetio Indiju. Očito je da su razgovori između Nehrua i Tita potakli obje strane na bliže povezivanje. U povratku iz Indije, Tito je na prolazu kroz Suezki kanal posjetio u Egiptu također predsjednika Gamala Abdela Nasera i stvorila se zamisao o suradnji. Vjerojatno je Tito bio zanimljiv jer je bio predsjednik jedne europske države koja ne želi pripasti ni jednom velikom bloku. Očito su ti razgovori bili poticajni za sva tri državnika jer su se iduće godine, 56. našli na Brijunima. I tamo su potpisali Brijunsku deklaraciju koja je onda dovela za 5 godina do sazivanja prve konferencije šefova država i vlada nesvrstanih zemalja koja je onda održana 61. u Beogradu. Ali bi Indijci rekli da je ideja bila njihova još od ranijih vremena, još od 40. godina, da su te ideje Pančasila i tako dalje bile indijske, zapravo imanentne indijskom pogledu na svijet. Pa ja mislim da bi imali pravo to reći. Da bi imali pravo to reći i da je na neki način idejno pokret nesvrstanosti osmislio možda najviše Nehru, možda nitko više nego Nehru. Operativno je jako mnogo pridonio sigurno Josip Broz Tito, a naravno na svoj način sigurno i Gamal Abdel Nasser. Kad se tu okupio i velik broj zemalja, bez obzira na to kako to izgledalo s pozicije onih koji se dive samo velikim silama, mora se reći među tim zemljama su bile mnoge s najvećom kulturnom tradicijom u povijesti čovječanstva. Sad kada gledamo položaj žena u Indiji, žene u Indiji doista su, a mi bismo rekli, u jednom vrlo tradicionalnom okruženju sa vrlo teškim društvenim položajem. Dakle, žene su bile dio tradicije, velike, one su u njoj jasno i glasno sudjelovale, imali su i svoje sljedbe, ali je paralelno bio i ovaj drugi način. O staroj povijesti Indije i položaju žena je teško sada u ovome kontekstu vući dublje paralele, ali ako gledamo ovu suvremenu povijest, prva predsjednica vlade, dakle prva premijerka je na svijetu Sirimavo Bandaranaike. Mislim da je to bilo 960. ona postala premijerka, do 65. na Šri Lanki. Ona je bila prva premijerka na svijetu, predsjednica jedne vlade, ali odakle ona dolazi? Ona dolazi iz ugledne porodice i to političke porodice. To je politička dinastija. Ona je 3 puta bila u svom mandatu predsjednica. Prvi mandat dobiva nakon što je njezin suprug koji je bio predsjednik umro u atentatu. Jel? Onda iza nje dolazi Indira Gandhi. Indira Gandhi isto tako odrasta u okruženju vrlo obrazovane, ali politički potpuno angažirane porodice i ona opet nakon smrti svoga muža nju bira kongresna stranka. Zašto? Zato jer im treba netko tko ima ime, tko ima tradiciju, jedna dinastija koja će neupitno biti prihvaćena od svih članova. 1956. 18. 19. srpnja. Nehru dolazi na Brijune, gdje se sastaje s Titom i egipatskim liderom Naserom. Donesena je deklaracija koju neki smatraju osnovom budućeg pokreta nesvrstanih. U to vrijeme Nehru uživa ugled najvažnijeg lidera trećeg svijeta.
1961. U rujnu je održana prva konferencija nesvrstanih zemalja u Beogradu, gdje se Nehru uz Tita, Nasera i Sukarna potvrđuje kao jedan od vođa pokreta. 1962. Nakon nekoliko godina pogoršanih odnosa, u prvom redu zbog pograničnih nesuglasica i statusa Tibeta, u listopadu izbija rat između Indije i Kine, u kojem kineske snage odnose brzu pobjedu. Nakon toga sukoba naglo se pogoršalo Nehruovo zdravstveno stanje. 27. svibnja 1964. Nehru umire u New Delhiju. Iza toga dolazi Indira Gandhi. Naravno da oni koji su nju birali su mislili da će moći je vući i raditi šta hoće, ali ona se pokazala doista izuzetno sposobnom i izuzetno aktivnom i političarkom i ženom od formata. Naravno sa karizmom koja nikad nitko nije svetac, nikad nitko nije samo anđeo i nikad nitko nije samo vrag. Indira ima, ali Indira je bila doista vrhunska političarka, osobito u vanjskoj politici. Ali da je Indira Gandhi zapravo nastavljala globalno gledano, osobito u međunarodnu politiku, tragom svoga oca, pa vidi se po tome što je ona dolazila Titu na konzultacije, vrlo redovito. I ona je bila i na Titovoj sahrani u Beogradu, jer je taj pokret nesvrstanosti u kojem je njezin otac sudjelovao bilo nešto što je njoj davalo i podlogu i zamah, a cijenila je vođe toga pokreta koji su konačno i Indiju, jer Indija je neprestano tu između Amerike, Sovjetskog saveza, pa Pakistana koji je sa jednima, pa onda to je vrlo složeno. Mislite li da je rat između Kine i Indije pomogao Nehrov odlazak sa životne scene? Je li to bilo razočarenje koje on nije mogao provariti zapravo? To je sigurno bilo veliko razočaranje za Nehrua. Nehru je se nadao, koliko god je cijenio zapadnu kulturu, ali znao je da je se u borbi za nezavisnost Indije, na primjer, mora tako suprotstaviti da se Indija prihvati kao partner, a ne kao podređena strana. I nadao se da će azijske zemlje pokazati nekakav put mira svijetu. I zapravo je prvi put iznio ova načela koja su kasnije postala načela nesvrstanosti u jednom međudržavnom ugovoru sa kineskim premijerom Chu Enlaiem. 5 načela miroljubive koegzistencije. Zbog toga je zapravo nakon tog prve konferencije nesvrstanih zemalja 1961. bio zapanjen time da je 1962. Kina Mao Tse-tunga mirno umarširala u jedan dio teritorija u himalajskim predjelima, koji je njima bio potreban da si izgrade cestovnu mrežu i dobre komunikacije u tim dijelovima kineskoga teritorija, nakon što je Kina naravno okupirala i Tibet. A s druge strane, Nehru je sam napravio jedan potez u skladu sa svojim moralnim načelima. On je 3 godine prije primio najutjecajnijeg duhovnog vođu tibetskog naroda, Dalaj Lamu, u Indiju i dao mu utočište. Tako da kineski potezi su bili potezi realpolitike jedne vrsti, koja nije to do te mjere baš odvagivala jesu li sredstva uvijek primjerena ciljevima. Kinesko-indijski odnosi jako dugo, ali i kinesko-indijsko-pakistanski odnosi su zapravo ostali
trajno loši na neki način. A u isto vrijeme Indija je imala takvu miroljubivu politiku koja je utemeljena na nekim od načela koja su se ogledala evo i ovim nekim od političkih grupacija koje smo spomenuli. Nije li to pomalo paradoksalno? Ili je Indija toliko velika da zapravo ju ne možete tretirati isključivo kao miroljubivu silu, ma kako se to trudila pokazivati? Podjela između Indije i Pakistana bila je i ostala je jako dugo, pa donekle i do danas, traumatična epizoda njihove povijesti. Već 1947. došlo je do sukoba, dakle u trenutku dijeljenja particije, partition kako to engleski zovu, između Indije i Pakistana zbog toga što se nisu mogli dogovoriti o granici u Kašmiru. To sigurno Nehru nije moglo biti svejedno, to je njegova pradomovina. I s druge strane u području koje se zove, recimo na engleskom, Rann of Kutch u Guđaratu. Napetosti su stalno trajale. Doduše drugi sukob više Nehru nije doživio, umro je 1964. Do drugog rata je došao 1965. I tada je njegov nasljednik, Lal Bahadur Shastri, vrlo uspješno riješio vojno sukob s Pakistanom i postao na neki način heroj za Indiju. Do trećeg sukoba je došlo kada je nakon Lal Bahadura Shastrija premijerka Indije postala kći Nehruova, Indira Nehru, udata Gandhi. I Indira je Gandhi 1970-71. vodila treći rat u kojem je zapravo istočni Pakistan se odijelio od zapadnog Pakistana, postao Bangladeš i to je sigurno bio s jedne strane velik uspjeh za Indiju, ali s druge strane je to bilo i veliko olakšanje za pučanstvo u Bangladešu. I na kraju, ti sukobi i danas nisu smireni, jedan od većih je izbio na samom kraju 20. stoljeća, a dijelom traje i danas, posobito oko granice u Kašmiru. Međutim, u cijeloj toj utakmici može se vidjeti Indija je tako velika da ona se, ja bih čak obratno rekao, naravno, nikad ne znate hoće li Indija uvijek biti miroljubiva. Ali ja bih čak obratno rekao, ako Indija želi biti miroljubiva, ona mora biti jaka. Ako je tako velika i slaba, ona neće uspjeti biti miroljubiva, niti garant nekakvoga mira u svijetu. I kao takav garant se ona danas u najvećem dijelu svijeta prihvaća. Pa je prihvaćaju, na primjer, i Sjedinjene Države koje su šutke prihvatile da je Indija postala nuklearna sila. U međuvremenu je, međutim, i Pakistan postao nuklearna sila. Dakle, odnosi s Pakistanom su vrlo složeni i teški i čovjek i očito treba jako mnogo istrpljenja i razumijevanja da se tu vodi prava miroljubiva politika. Krivica se može tražiti za pojedine incidente na jednoj ili drugoj strani, ali sve skupa se može bolje razumjeti ako se cijela povijest i Kongresa i Muslimanske lige i nastanka Pakistana i particije i kasnijih vlada u Pakistanu, naravno i u Indiji, ali u Pakistanu bolje pozna. Mislim da se neki sukobi nisu mogli izbjeći. Profesor Ježić, hvala vam lijepa na gostovanju, hvala vam lijepa na ovim objašnjenjima i o Nehru, a o pakistansko-indijskim ili odnosima Bangladeša i Indije ćemo razgovarati jedan drugi put. Poštovani gledatelji, evo toliko večeras u trećoj povijesti o indijskom podkontinentu i obitelji Nehru i Jawaharlalu Nehru. Hvala vam lijepa i laka noć.